Ministar ekonomije i regionalnog razvoja Mlađan Dinkić posjetio opštinu Bački Petrovac, gde je svečano otvorio put koji spaja Gložan sa obalom Dunava i obdanište u Bačkom Petrovcu. Oba projekta finansirana su iz nacionalnog investicijonog programa, a ministar Dinkić najavio je nastavak ulaganja u infrastrukturu te opštine. Iz nacionalnog investicijonog programa izdvojeno je 600.000 evra i gotovo 15 miliona dinara za izgradnju više od 3 km puta koji spaja selo Gložan sa obalom Dunava. Taj put za stanovnike Gložana je veoma važan jer otvara mogućnost za brži razvoj turizma u ovoj opštini, s obzirom na to da je planirana izgradnja rečne marine u blizini sela. Ministar Dinkić najavio je sredstva i za opremanje industrijske zone u opštini Bački Petrovac, kao i veće ulaganja u putnu infrastrukturu. Kada nešto što je bio san počinjemo da pretvaramo u javu, a to je otvaranje ovog puta koji bi trebalo da bude ključna saobraćajnica u budućem turističkom, ja sam siguran, ubeđen, veoma posećenom etno selu Gložan. Mislim da moramo da nastavimo dalje da ono što vi imate kao tradiciju vašu približimo i turistima i iz Srbije i iz inostranstva i zbog toga ćemo mi u daljem periodu finansirati radove na izgradnji ostale infrastrukture u okviru etnoparka. Takođe, finansirat ćemo izradu projekata za razvoj ove infrastrukture, ali i izgradnju marine na Dunavu, jer je jako važno da i posetioci koji vodom dolaze Dunavom mogu da pristanu i da budu blizu Gložana. Pre tačno dve godine, ministar Dinkić je položio kamen temeljac za novo obdanište u Bačkom Petrovcu. Sredstvima iz nacionalnog investicijonog programa, ali i finansijskom pomoći pokrajinske administracije i opštine Bački Petrovac, izgrađeno je novo obdanište, čiji kapacitet će zadovoljiti potrebe opštine. Ta zgrada je finansirana kako iz budžeta opštine Bački Petrovac, a mogli smo finansirati tu zgradu, izgradnju te zgrade zahvaljujući podršci Ministarstva za financije iz prethodne vlade i delom je finansirana i sredstava pokrajine. Ta zgrada omogućava da se još više proširi mreža usluga predškolske ustanove, znači još, omogućava još nekoliko odeljenja celodnevnog boravka i prvi put naša opština se uvodi i odeljenja jaslica. Svečanom otvaranju novog puta i obdaništa u Bačkom Petrovcu prisustvovao je ambasador Republike Slovačke Igor Furđik. Obraćajući se stanovnicima Gložana i Bačkog Petrovca, ministar Dinkić je rekao da je u ovoj opštini za izgradnju i adaptaciju obdaništa u poslednje dve godine uloženo više od 55 miliona dinara i dodao da će za projekte u toj opštini iz nacionalnog investicionog programa sledeće godine biti izdvojeno još novca.